Kao i svake godine, turistička agencija Semberija Turist pripremila je za sve koji su spremni da upoznaju neke od čuvenih evropskih metropola obilje raznovrsnih ponuda. U zavisnosti od raspoloženja i vremena, u prilici ste da birate između aranžmana u trajanju od 2 do 3 noćenja, hotela u samom centru grada ili nekom mirnijem, udaljenijem dijelu. Aktualno su znači putovanje u Italiju, Prag, Budimpešta. Otprilike to bi isto moglo da se kaže za prvomajske praznike. To su aranžmani i putovanja koje traju par dana sa 2 ili 3 noćenja. I mimo toga ima putovanja recimo u Herceg-Novi, znači 1. maj na moru. Cijene su uglavnom prihvatljive i nisu se mijenjale u odnosu na prethodne godine, što je donekle i omogućilo građanima da ove godine ipak negdje otputuju. Za 120 pa do 300 konvertibilnih maraka možete odabrati neke od evropskih metropola uz plaćanje na rate. Ukoliko ipak niste u mogućnosti, uvijek su tu domaće turističke atrakcije kao što je Zlatibor i Banja Moraholom. Što se tiče ove regiona, pa aktualan je znači Zlatibor, kao što sam napomenula, recimo Banja Vrdnik kod Novog Sada, recimo još neke banje u okolini blizu nas, Banja Moraholm recimo u Mađarskoj, ona je odmah kod Segedina, to je relativno blizu pa zbog toga je aktuelno. Da li zbog manjka novca, vremena ili pak želje da praznike provedu u porodičnoj atmosferi, stanovnici Srpske rijetko se odlučuju na putovanja. Ipak pitali smo građane Bijeljine kako planiraju provesti predstojeće praznike, gdje putuju i odmaraju. A s obzirom da planiramo ljetovanje, ovaj put nećemo ići na 1. maj u porodici, što kaže proslavit ćemo kod kuće. Tako da želimo, što kaže, sretan 1. maj svima koji će da slave. Planirate negdje da putujete, ako ne, vi ili neko od vas? Ne, djeca mi dolaze iz Beograda i nigdje ne idem. Praznik sad za Uskrs. A za 1. maj? A za 1. maj ne znam. Za 1. maj idem za Švedsku. Najveći broj građana odlučuje se da vaskršnje praznike provede u domovima s prijateljima ili porodicom, a za 1. maj negdje pored rijeke uz dobru muziku i roštilj. Vrijeme, prema dugoročnoj prognozi, neće nas naročito obradovati, obzirom da očekujemo povremene pljuskove sa temperaturom do 22 stepena. Ako još niste odlučili gdje ćete, svakako preporučujemo da posjetite neku evropsku metropolu ili slobodne dane iskoristite za šetnju Zlatiborom ili brčkanje u banji u Mađarskoj.